Voditeljka Sanja Marinković otkrila je da ima problem sa kičmom zbog čega mora da ide na terapije. Imam izuzetne probleme sa kičmom koje sam otkrila za vreme trudnoće od pre 14 godina. Nisam to na vreme sanirala. Napravila sam problem pre 3 meseca sa kičmom za vreme rođendana, kaže Sanja i dodaje. Došla sam u tu fazu da moram da budem na bolovanju i da 7 dana ležim i da idem na terapije ujutru i uveče. Dobila sam i flastere koje sam zalepila kako bi mi pomogli. Umeđu vremenu sam dobila i uporu tetive, nerava. Sada sam izlepljena flasterima koji drže bolna mesta i moram da idem na obavezne terapije, rekla je voditeljka.